Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Banja Luke, mi smo dostavili konsolidovani izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci u skladu sa zakonom u skupštinsku proceduru kako bi se ono razmatralo na sjednici Skupštine grada. Međutim, predsjednik Skupštine je nezakonito uskratio pravo odbornicima da budu informisani o trošenju budžetskih sredstava, a na taj način uskratio i građane za tu informaciju. Iz tog razloga, za izvršenje budžeta nakon 9 meseci prinuđen sam da direktno javno prezentujem građanima sve relevantne informacije, jer građani moraju da znaju kako se troše budžetska sredstva, jer na osnovu sredstava građana Banja Luke je izgrađena i saobraćajnica, odnosno kružna saobraćajnica na bulevaru, jednosmjerni saobraćaj, uređenje plaža na obalama Vrbasa, teniska dvorana, uređenje parka Mladen Stojanović, ali i svi drugi projekti koji obuhvataju prigradske i naravno gradske i mjesne zajednice. Ono što moram reći jeste da karakteriše prvih 9 mjeseci na strani prihoda, a to je da su prihodi žrtva djelovanja SNSD-a. Sa jedne strane, uslijed smanjenja prihoda od indirektnih poreza na nivou Bosne i Hercegovine i na nivou Republike Srpske, smanjenje u odnosu na ono što je očekivano iznosi 10% ili za prvih 9 mjeseci, to je 5 miliona konvertibilnih maraka. S druge strane, Skupština grada nije omogućila svojim odlukama odgovarajuću dinamiku olakšavanja i ubrzavanja ostvarivanja prihoda. Recimo, nisu prihvatili brže procedure za izdavanje bašti i na taj način ostvarivanja prihoda grada. Nisu prihvatili objedinjenu naplatu, koja znači 2 miliona maraka više za grad Banja Luka od komunalne naknade, ali i bolje poslovanje vodovoda i čistoće koji treba da znače bolje komunalne usluge u gradu Banja Luci. Zašto odbornicima skupštinske većine nije u redu da grad Banja Luka poveća prihode, da grad Banja Luka radi više, to je pitanje za njih. Ali je definitivno da po ovom osnovu grad Banja Luka za prvih 9 mjeseci bi je mogao ostvariti novih dodatnih 10 miliona konvertibilnih maraka, iz kojih bi se moglo isfinansirati sve ono što je neophodno u ovom trenutku, ali uraditi više i planirati više. U ovom momentu to znači da smo prinuđeni da ovu godinu zatvaramo kratkoročnim kreditom. Ja želim sve one koji postavljaju pitanje zašto je to potrebno Banja Luci, a prije svega one iz skupštinske većine, da podsjetim na činjenicu da druge lokalne zajednice, kao što je Prijedor, kao što je Srbac, Gradiška, Trebinje ili Doboj, takođe u ovoj godini, zbog manjka prihoda od indirektnih poreza, su prinuđeni da koriste kratkoročno zaduženje kao privremeno rješenje. Isto tako oni zaboravljaju da prvi gradonačelnik, jedini gradonačelnik, od kada postoji titula gradonačelnika u Banja Luci, koji nije do sada koristio kratkoročno kreditno zaduženje, je upravo Draško Stanivuković. Mi to ne bismo koristili ni sada da su prihodi bili adekvatni. Evo, ukoliko oni smatraju da se može zatvoriti ova godina bez kratkoročnog kreditnog zaduženja, imaju ministra financija iz gradskog odbora SNSD-a, to je gospodin Amidžić, koji sada može da pronađe rješenje na nivou Bosne i Hercegovine, jer direktno je zadužen za upravljanje financijama i trezorom, i da omogući indirektne poreze onako kako to podrazumijeva dinamika naplate svih indirektnih poreza na nivou Bosne i Hercegovine, a ne da se manji dio od 5 miliona maraka za prvih 9 mjeseci dostavi Banja Luci. Naravno, ukoliko oni smatraju da 6 miliona nije neophodno, da ne treba, da ne žele to da usvoje, za nas je to prihvatljivo. Ukoliko su oni spremni da uskrate 1,5 miliona maraka za dom zdravlja, a ja želim naglasiti da bez tih 1,5 miliona maraka zaposleni u domu zdravlja neće moći dobiti platu za novembar
i decembar. Istog razloga, isto neće moći biti isplaćeni 1 000 000 konvertibilnih maraka za socijalna davanja koja već sada dolaze na naplatu preko Centra za socijalni rad, 1 000 000 konvertibilnih maraka za električnu energiju, 500 000 konvertibilnih maraka za zaposlene Centra za socijalni rad, zaposlene Centra za predškolsko vaspitanje koji su na bolovanju, ali i druge za koji je prisutan manjak plata. Također, higijena u gradu zahtijeva dodatnih 1,5 miliona konvertibilnih maraka, jer ta sredstva uslijed amandmana skupštinske većine nisu planirana u dovoljnom iznosu. Ukoliko oni smatraju da ovih 5,5 miliona koje sam nabrojao ne treba, onda ne treba ni kratkoročni kredit. Ali ja pozivam i ovom prilikom na odgovornost i da ovo nije ničiji budžet, ovo nije ni budžet Bojana Kresojevića, ni Draška Stanivukovića, ni Ljube Ninkovića. Mi moramo biti odgovorni i servisirati svoje obaveze. U prvih 9 mjeseci višak prihoda nad rashodima iznosi 2,6 miliona konvertibilnih maraka, ali iz tog viška koji smo uslijed teških uslova u ostvarenju prihoda ne možemo da sve ove potrebe koje sam malo prije u iznosu od blizu 6 miliona konvertibilnih maraka da isfinansiramo. To znači da kraj godine podrazumijeva usvajanje rebalansa budžeta i to jedino na način onako kako je on predložen. A mislim da je to i pošteno. Evo, mi smo svjedoci da treću godinu za redom SNSD i skupštinska većina dovode Banja Luku u situaciju da zadnji dan razmatra i usvaja rebalans budžeta. Ja sam uvijek govorio da skupštinska većina ima pravo, potrebu pa i obavezu da predložena rješenja razmatra i unapređuje svojim amandmanima, ali sada moram reći da oni nemaju moralno pravo na amandmane. Ukoliko želite nešto da poboljšate, da predložite nove ideje i projekte, to trebate raditi na vrijeme. Ne možete se sjetiti zadnji dan u godini i reći mi imamo ideju kako unaprijediti ovaj budžet za 2023. godinu kada je ona završena. Dakle, jasna je namjera bila SNSD-a tokom cijele ove 3 godine, a to je da učini sve da se što manje uradi u Banja Luci, jer sve što se uradi u Banja Luci njima nije u političku korist, ali nije važno što to nije njima u političku korist, važno je da je to na korist građana Banja Luke i zbog toga svako od ove 3 godine mi smo našli rješenje kako da isporučimo građanima ono što smo obećali, ali ne samo ono što smo obećali, već i više od toga što smo u toku mandata u razgovoru sa svim građanima ustanovili da je neophodno. I zato možemo reći da za ovih godinu dana je urađeno najviše u odnosu na prethodnih 15 godina. Razlika sada 2023. godine i 2008. je samo u tome što su tada prihodi od indirektnih poreza iznosili 85 miliona maraka. S obzirom na inflaciju, to je isto kao sadašnjih 130 miliona. A mi smo naplatili samo 65 miliona maraka. Dakle, ovo što je urađeno za prvih 9 mjeseci, a što će naravno biti kompletirano do kraja godine, a na osnovu budžetskih sredstava, ne podrazumijeva jednostavno trošenje budžetskog novca, ovo bi se prije moglo nazvati magijom. Jer sa manjim prihodima, sa viših nivoa vlasti, sa destruktivnim djelovanjem skupštinske većine i smanjenjem prihoda, sa sprječavanjem projekata u Banja Luci, zaista ovo se graniči sa mogućim. Ali moguće je samo zato što postoji bezgranična energija ove mlade ekipe i ove administracije i naravno građana koji su aktivni, koji to prepoznaju i daju prijedloge i motivaciju da se radi dalje. Gospodine Kresoviću, kako mislite da odbornici usvoje konsolidovan 14. izvještaj o izvršenju budžeta i rebalans, s obzirom da je vas budžetska inspekcija Ministarstva financija kaznila zato što ste nezakonito trošili budžetska sredstva? I zato postoji zapisnik koji je već par mjeseci evo krijetio od javnosti od odbornika, s obzirom da sam ga potraživao već nekoliko puta, nikako isti niste dostavljali na uvid.
Ja ovdje nisam komentarisao da li je Skupština grada i da li su odbornici usvojili izvještaj o izvršenju budžeta. Ja sam ovdje rekao da predsjednik Skupštine nema pravo da uskrati odbornike za informaciju o trošenju budžetskih sredstava. To što je on odbornik sa 1356 glasova ne znači da drugi odbornici koji imaju po 5 ili 10 hiljada glasova nemaju pravo i mogućnost da to dobiju. Njegovo pravo i obaveza je da utvrdi termin sjednice Skupštine grada i da dostavljene materijale dostavi odbornicima na razmatranje. On nema pravo, kao što se ponaša, da posredstvom kolegijuma i skupštinske većine samovoljno stavlja na dnevni red ono što se njemu sviđa. A kada dođemo na sjednicu Skupštine grada, mi možemo diskutovati o svim elementima i naravno jasno obrazložiti da sve što je urađeno je urađeno u skladu sa odlukom o izvršenju budžeta i ta priča oko budžetske inspekcije je vrlo jasno politički motivisana. Ja sam spreman da odgovaram na svako pitanje budžetskoj inspekciji uživo pred kamerama. Eto, toliko imamo argumenata. A naravno, iz tog razloga mi se u ovom trenutku nalazimo pred sudom sa budžetskom inspekcijom, gdje je jasno njihov komentar na sastanku koji sam imao u Ministarstvu financija po ovom pitanju, kako sud odluči. Dakle, oni nemaju argumenata po tom pitanju i to je jasno bilo samo da se uspori djelovanje u okviru 2023. godine, jer kada sud presudi da oni nisu imali pravo da obustavljaju sve što su obustavljali, tada će proći 2023. godina i ujo vuk magarca, oni su zaustavili rad Banja Luke i ostvarili na taj način političku korist, ali jednostavno mi uvijek tražimo nova rješenja i tako ćemo i završiti ovu godinu sa projektom. S obzirom da ste rekli da zapisnik, dakle, niste dostavili odbornicima, mi smo u posjedu isto, koji se nalazi na internom disku gradske uprave i da između ostalog je navedeno 16 stavki na koje su, da kažemo, neplanski, nenamjenski potrošena sredstva. Između ostalog, evo, navešću vam jedan, dakle, 16 stavki, rasude za stručne usluge u oblasti kulture gdje je predviđeno neki 130, gdje je predviđeno 0 konvertibilnih maraka, potrošeno je 130.000 i gdje su taksativno navedeni svi iznosi, dakle ogromna cifra. Da li nisu mogli biti predviđeni ti opšte iznosi, odnosno je li to ono što je gradska ova budžetska inspekcija utvrdila, što vi... Pročitajte odluku o izvršenju budžeta i jasno će stajati u njoj u tački 8, pod tačka 5, gdje piše da gradonačelnik svojim rješenjem vrši relokaciju. Nemam više ništa znači, da dodam. Budžetska izvještaj budžetske inspekcije vi ne priznajete. Znači, sve je legalno. Po ovome, ako ste platili kaznu za isti, jel tako? Ja sam jasno rekao da je nalaz i djelovanje budžetske inspekcije politički motivisano, a ko poštuje, a ko ne poštuje budžetsku inspekciju, ko ima pravo da poštuje ili ne poštuje institucije, o tome neka se izjasni predsjednik Skupštine i kolegijum Skupštine grada koji intervencije iste te budžetske inspekcije u istim tim nalazima koji se odnose na izmjenu odluke o izvršenju budžeta nisu sproveli. Dakle, izmijenjena odluka o izvršenju budžeta koja je dostavljena u skupštinsku proceduru po nalogu budžetske inspekcije, o tome nisu htjeli da se izjašnjavaju, niti da daju na raspravu upravo predsjednik Skupštine i skupštinska većina. A sud je taj koji će naravno odlučiti o svemu tome što budžetska inspekcija kaže. Zar se nije moglo predvidjeti 2 miliona konvertibilnih maraka više sredstava za socijalna davanja od strane Centra za socijalni rad? To je naravno pitanje na koje se može odgovoriti ovako ili onako, ali oni koji imaju odgovornost, oni najbolje razumiju koliko je složeno unaprijed sve to isplanirati i ja sam jako zadovoljan kako je budžet isplaniran u okolnostima kakve imamo, destrukcije kakve imamo, smanjenje prihoda kakve imamo. A što se tiče sponzorstava gradonačelnika, ja sam zaista ponosan na 130.000 konvertibilnih maraka koji su obezbijeđena realokacijom da se obezbijedi zemlja za Srpsku pravoslavnu crkvu koja će značiti izgradnju nove crkve na ulazu u Banja Luku u Srpskim Toplicama, tako da, evo, ako neko smatra da to nije trebalo da uradi, neka je jasno i glasno kaže, ali ja i dalje stojim da je to trebalo uraditi. Pitanje mi
Gospodine Kresović, evo sad da nam kroz egzaktne podatke i brojke kažete koliko je bilo projektovano novca od indirektnih poreza, koliko je Banja Luci isplaćeno. Koliko je bilo projektovano novca od regulacijnih planova, koliko je Banja Luka prihodovala. Jer to su neke dvije stavke za koje ste i vi, a i gradonačelnik više puta ponovili da je tu nedostajući novac. Drugo pitanje, onaj najcrniji scenarij, znači privremeno finansiranje i neusvajanje rebalansa budžeta, šta to znači? Na koji način imate ili nemate rješenje za takvu situaciju? Prihodi od indirektnih poreza na nivou Bosne i Hercegovine su rasli za prvih 9 mjeseci 7,6%, a u Banja Luci su padali 2,1%. To znači egzaktno 10% ili za prvih 9 mjeseci to je 5 miliona maraka, a za cijelu godinu to je 7 miliona konvertibilnih maraka. Samo od indirektnih poreza. Ukoliko bi Srđan Amidžić riješio taj problem, nama kredit od 6 miliona maraka ne treba. Kada je u pitanju zaustavljanje regulacionih planova, to se ne može egzaktno procijeniti, ali sigurno da na osnovu iskustva to se nalazi između 3 i 5 konvertibilnih, 5 miliona konvertibilnih maraka svake godine, a to znači prošle i ove godine, jer treba se prisjetiti da je početkom prošle godine, kada je bila već kampanja za opšte izbore, SNSD zauzeo takvu strategiju da zaustavlja sve regulacione planove kako bi onemogućio bilo kakav razvoj Banja Luke i bilo kakve prihode za budžet grada Banja Luke. Ono što ja moram reći, evo, prošle su 3 godine mandata, da me iznenađuje od partije koja je nekada važila za veoma važnu i snažnu partiju u Banja Luci, da se odluči na jednu takvu strategiju destrukcije, iako oni imaju mogućnost kao skupštinska većina da predlažu svoje projekte, svoje politike i na taj način da daju svoj pečat razvoju Banja Luke, da daju svoje obrise i da imaju šta da predstave biračima. Međutim, oni su se odlučili za jednu potpuno drugačiju strategiju i mislim da je to pogrešno za njih, ali malo me interesuje to što je pogrešno za njih. Mislim da je veliki problem što je to pogrešno za građane Banja Luke, ali je za nas veliki izazov da ponudimo odgovore na ta pitanja, a 2023. godina, koja će biti zlatim slovima upisana u infrastrukturni razvoj Banja Luke, mislim da će potvrditi da smo u tome uspjeli onako koliko smo trebali, a možda malo manje koliko smo željeli. Rebalans, ukoliko se ne usvoji, nema rješenja, jer zadnji je dan, nema 1. januara rješenja, to znači da ostaju neisplaćene plate za dom zdravlja, neisplaćene plate ili dio plata za centar za socijalni rad, centar za predškolsko vaspitanje i obrazovanje. To znači da neće biti plaćena električna energija, da će sela biti u mraku, osim ako Elektroprivreda ne otpiše te dugove. To znači da neće biti moguće obezbijediti sva sredstva koja su potrebna da se isplate za higijenu u gradu. To znači da ta preduzeća neće moći na adekvatan način obavljati svoju uslugu i mnogo još toga. Mislim da je to toliko nezamislivo da čak i SNSD, koji se odlučio na najneodgovornije političke poteze, da se to sebi ne smije priuštiti. Tako da ja, pored toga što ne računam na njihovu političku odgovornost, sam siguran da će oni morati usvojiti rebalans budžeta. Što se tiče privremenog finansiranja, vidjeli smo najbolje početkom 2021. godine koliko je to pogubno za Banja Luku. To znači da ne možete odgovoriti na bilo kakve promijenjene izazove. Vidjeli smo u 2023. godini da imamo i poplave, i grad, i druge elementarne neprilike poput afričke kuge, ranije smo imali i koronu, sve su to situacije kada se očekuje da reaguje gradska administracija, ali to jednostavno ne bi bilo moguće. I evo, ja zaista pozivam sve aktere da imaju to na umu i da to ne dozvole građanima Banja Luke, ali ono što je sigurno, da probali su to 2021. godine, vidjeli su koliko to nije dobro i mislim da će za njih čak i politički opasno biti da u izbornoj godini se
odluče na takvo nešto, jer sigurno da će građani u vrlo kratkom vremenskom periodu na izborima pokazati da to nije bio dobar potez. Nekoliko gradova u Bosni i Hercegovini, regionu pa i šire, odustalo od vatrometa u novogodišnjoj noći u korist javnih kuhinja, udruženja za zaštitu životinja i tako dalje i tako dalje. Banja Luka je pozivana da učini isto. Da li je možda to razmatrano? Što se tiče podrške svim udruženjima koja su karakteristična po humanitarnom radu, Kolo srpskih sredstava, Crveni krst, Merhamet, ovo je gradska administracija koja je najviše sredstava u prethodnim godinama obezbijedila u te namjene, odnosno povećanje iznosi 50%. Mi razmatramo za narednu godinu da to bude ili više, ali zasigurno da to ne može biti spriječeno sa bilo kakvim proslavama ili sa bilo kakvim događajima koje grad Banja Luka organizuje. Ali ono što je važno naglasiti da je Banja Luka u ovom mandatu izuzetno prepoznata kao destinacija koja nudi sadržaje. To najbolje vidite kada odete u druge gradove, kada razgovarate sa poslovnim ljudima koji sa oduševljenjem govore o novim sadržajima u Banja Luci, od trotoarta, teniskog turnira koji je prvi put u Bosni i Hercegovini na ovom nivou i naravno svim drugim sadržajima koji podrazumijevaju mogućnost ugostiteljima koji plaćaju poreze, koji obezbjeđuju prihode i funkcionisanje grada Banja Luka, da u tim momentima ostvare željene i planirane prihode, tako da zaista mislim da je to ciklus koji se nastavlja podrškom turizmu, sadržaju u gradu Banja Luci, koji ne može obezbijediti niko drugi nego grad Banja Luka, da se to vraća u budžet na druge načine i da je to razlog zašto smo bili u mogućnosti da sredstva za ove stavke povećamo.